Bivša takmičarka realitija Elita 7, Jelena Ilić-Marinković, privukla je pažnju javnosti nakon što je objavila odluku da se posveti treningu i fitnessu u kućnim uslovima. Nakon ljubavnog brodoloma s Ivanom Marinkovićem i Urošem Rajačićem, Jelena je odlučila da okrene novu stranicu u svom životu i posveti se zdravom načinu života i fizičkoj aktivnosti. Nakon turbulentnih ljubavnih veza Jelena je odlučila da se fokusira na fizičko i mentalno zdravlje. Na njenom Instagram profilu mogli smo vidjeti prve korake u ovom novom poglavlju njenog života, video snimke njenih vežbi u kućnim uslovima. Ova promjena nije prošla neprimećeno, te su mnogi pratioci izrazili podršku i oduševljenje njenom odlukom. U videima koje je Jelena podelila sa svojim pratiocima, možemo vidjeti raznovrsne vežbe koje obuhvataju različite delove tijela. Od vežbi snage sa tegovima do vežbi istezanja i kardio treninga, Jelena je pokazala posvećenost svom novom fitness režimu. Osim toga, ona je istakla važnost pravilne ishrane i hidratacije kako bi postigla željene rezultate. Jelenin korak ka zdravijem načinu života i vežbanju u kućnim uslovima postao je inspiracija mnogima. Njena iskrenost i otvorenost o ličnim izazovima privukla je pažnju mnogih ljudi koji se bore sa sličnim problemima. Njen primjer pokazuje da je moguće okrenuti novi list i posvetiti se sebi i svom zdravlju, bez obzira na prethodne izazove. Ako je tek na početku svoje fitness avanture, Jelena je izrazila ambiciju da nastavi sa redovnim vežbanjem i postizanjem svojih fitness ciljeva. Također, najavila je da će deliti savete, trikove i motivaciju sa svojim pratiocima, kako bi ih inspirisala da i sami krenu putem zdravijeg života i redovne fizičke aktivnosti. Uz podršku svojih pratioca i posvećenost svojoj novoj fitness rutini, Jelena Ilić-Marinković predstavlja primjer odlučnosti i snage volje. Njen korak ka zdravijem načinu života može biti podsticaj mnogima da se okrenu sebi i svojem fizičkom i mentalnom blagostanju.